Implantati se mogu razlikovati ovisno o vrsti materijala od kojeg su izrađeni, po obliku, po mjestu ugradnje, po izgledu same površine, a svakako i postoji veliki broj proizvođača, odnosno brendova na tržištu. Najčešće su izrađeni od titana jer je titan potpuno biokompatibilan materijal. Čvrst je, otporan, ne postoji ni jedna dokazana alergijska i toksična reakcija na titan, a isto tako i financijski prihvatljiv. Kako biramo implantate koje ugrađujemo? Pa definitivno to ovisi o kvaliteti same kosti, odnosno njenoj širini i visini koju imamo na raspolaganju, o čemu odlučuje sam kirurg prilikom operacije na temelju kliničkog nalaza i svakako uz korištenje ortopana i CBCT-a. I svakako se odlučujemo birati implantate koje imaju dugogodišnju kliničku kvalitetu, takozvane premium implantate.